Kandidat Domovinskog pokreta za župana u Krapinsko-zagorskoj županiji bit će, dakle, kao što rekao, izuzetan čovjek, čovjek koji se politikom počeo baviti profesionalno na moj poziv prije nešto manje od godinu dana, čovjek koji je svima poznat, čovjek oko kojeg postoji puno predrasuda, ali u svom saborskom mandatu dokazao da je jedan od najboljih zastupnika u ovom sazivu Hrvatskog sabora i da može kompetentno, stručno i kvalitetno govoriti o svakoj temi. Dame i Miroslav u školi, vama svima želim dobar dan, mojim Zagorcima i Zagorkama želim dobar dan, iako bumim neke reke, želim vam dobro jutro, Zagorke i Zagorci, želim vam da se zbudite i da zdignete glave. Mi Zagorci volimo reći, mi smo tu na vek. To je istina, samo mi Zagorci malo stojimo na mjestu i vrijeme je da ja kao župan kažem, idemo se pomaknuti s mjesta, idemo naprijed.